Reprezentacija Republike Srpske u karateu od 12. juna učestvovaće na BRICS igrama u Ruskom Kazanju. Među 12 članova reprezentacije, trojica karateiste su iz Bijeljine. Priču o ovim sjajnim sportistima ima Dražen Gližić. Bijeljinci Lazar Marković i Aleksandar Novicki, članovi karate kluba Šampioni, ovih dana obavljaju poslednje pripreme za učešće na BRICS igrama. U Kazanj odlaze kao aktuelni šampioni Republike Srpske. Učešće na tako velikom takmičenju pod zastavom naše Republike za njih je, kažu, kruna karijere. Ovo takmičenje je važno za sve nas karateiste, prije svega da opravdavamo status karate sporta u našoj državi, drugo da ostvarimo rezultate što bolje, zato što je ovo jedan od najznačajnijih turnira u našim sportskim karijerama. Pa moji najznačajniji rezultati do sada u karijeru jesu 4 balkanske medalje i 3 sa svjetskih liga za mlade. Sa balkanskih imam 1 zlato, 2 srebra i 1 bronzu, a što se tiče svjetskih liga imam 2 bronze i 1 srebro, to je sa svjetskih liga. To je velika stvar za Republiku Srpsku, naravno i za nas pojedince. Bila je velika nam je čast učestvovati na takvom turniru, naravno predstavljati Republiku Srpsku na tom velikom takmičenju. Dosadašnja kruna moje karijere jeste zlatna medalja u Veneciji na svjetskoj ligi mladih 2021. godine, zatim sljedeće godine osvajanje srebrne medalje na istom takvom takmičenju. Učestvovao sam na dva seniorska evropska prvenstva. Osvajao sam međunarodnih medalja, državnih, republičkih i učestvovao sam na mnogim serijama, a to je u karateu još jedan čin takmičenja. U Kazanju će nastupiti još jedan Bijeljinac, Mile Ivanić, član karate kluba Panter Plus. Značajno je za sve karatiste Republike Srpske i za čitav karate sport u Republici Srpskoj. Posebno je značajno za mene jer sam dobio ovakav poziv od Saveza Republike Srpske da učestvujem. U mojoj dosadašnjoj karijeri mogu da izdvojim veliki broj medalje na državnim republičkim takmičenjima. Moj vrh karijere je vice šampion na Balkanskom prvenstvu sa ekipom Bosne i Hercegovine. Reprezentaciju Republike Srpske u karateu predvodit će selektori Goran Ivković iz Bijeljine i Jane Kutić iz Gradiške. U Kazanj, kažu, putuju sa puno optimizma. Karate reprezentacije Republike Srpske čini se 12 takmičara, od toga 10 u muškoj konkurenciji i 2 predstavnice u ženskoj konkurenciji. U muškoj konkurenciji u borbama u kategorijama minus 60 nastupaće Pavle Dujaković i Damjan Golić. U kategoriji minus 67 Lazar Marković i Mihajlo Zrnić. U kategoriji minus 75 kg Luka Jovanović i Miloš Dabić. U kategoriji minus 84 Aleksandar Novicki i Mile Ivanić. U teškoj kategoriji 84 plus Srđan Jovanović i Miloš Dejanović. U ženskoj konkurenciji u borbama predstavljajući nas Marina Kurteš u kategoriji minus 68, dok će u disciplini karate nastupati Isidora Borovčanin. BRICS sportske igre su multinacionalni sportski događaj koji će ove godine okupiti oko 90 zemalja sa negdje oko, čini mi se, do 6.000 sportista. Tako će se u 27 sportova i naći se među svim tim sportistima na takvom jednom događaju zaista je čast i privilegija. Dočekujemo ove igre, odnosno putujemo na ove igre sa puno optimizma i sa jednom jako dobrom atmosferom unutar tima, sa podrškom sa svih strana, očekujući možda i neku od medalja, što bi svakako predstavljalo jedan ogroman uspjeh, ne samo za karate sport, nego sport uopšte Republike Srpske. Sve troškove oko ovog nastupa finansira kabinet predsjednika Republike Srpske, Vlada Republike Srpske, Ministarstvo za porodicu, omladinu i sport, na čemu smo zaista jako zahvalni, ne samo mi iz karate sporta, nego uopšte kompletna delegacija. Bijeljinski karatisti su decenijama unazad ovom gradu donosili najsjajnije medalje sa međunarodnih i domaćih takmičenja i bili istinski ambasadori. Odlaskom u Kazanj na BRICS igre, karatisti po ko zna koji put promovišu Bijeljinu i našu republiku. Nažalost, u ovoj godini gradska uprava karate klubovima nije uplatila ni jednu marku od predviđenih budžetskih sredstava.